Poštovani prijatelji, uvaženi gosti, ljubitelji likovne umjetnosti u Beranama, dobroveče i dobrodošli na izložbu Moderna egipatska umjetnost, koju, kao i mnogo puta do sada, realizujemo u saradnji sa našim prijateljima iz Centra savremene umjetnosti Crne Gore. Prava prethodnica ovih objava na platnu bila je prije nekoliko godina postavka najposjećenije izložbe u Beranama Dodir Afrike. U ovoj godini jubileja, kada Berane slavi 150 godina postojanja i 100 godina od prisajedinjenja državi Crnoj Gori, ovo je i prilika da još jedna značajna postavka zasija u spomen domu vojvode Gavra Vukovića. U 5. vijeku stare ere Herodot je za Egipat napisao da nijedno drugo mjesto na svijetu nema toliko čudesnih stvari, toliko stvari neopjevane ljepote, i od tada se nije mnogo toga promijenilo. Slikarstvo je oduvijek bilo dio života u Egiptu, još od prvih crteža u piramidi Unasa Sagara u 24. vijeku stare ere. I faraoni Novog kraljevstva bili su općenjeni ukrašavanjem svojih grobnica živopisnim slikama drugog svijeta i uskrsnuća. Mnogo prije rođenja Hrista u Egiptu su svoje tragove ostavili i Grci, Rimljani, rani hrišćani, a umjetnost se u svojim velikim zamasima taložila iz vijeka u vijek za vrijeme gotovo stalnog vladanja islamskih dinastija. Umjetnost zapada je itekako uticala na savremeno egipatsko slikarstvo. Slikari Egipta su se tog uticaja oslobađali sredinom 20. vijeka. Raznovrsnost ovih uravnjenih poetika potvrđivala je svoju ostvarenost u snažnom kulturno-istorijskom nasljeđu, religioznim dahovima islama, ali i tendencijama i stremljenjima ka modernoj umjetničkoj izražajnosti svijeta. Iz zodijeka ovih bogatih optičkih sanjarenja, geometrija i iluzija izranjaju pojmovi o vremenu, atmosfere apstraktnog i stvarnog, arapske kaliografije, bajkovitost pustinskog pejzaža. U prelamanjima ovih sigurnih formi bljeskaju se šematizovane ljudske figure, kubistički elementi i obrnute perspektive, koloriti, ali i oskudni tonaliteti, kontrasti koji progovaraju smislom i samosvojnim, autentičnim izrazima na platnu. Javna ustanova Centar za kulturu još jednom zahvaljuje Centru savremene umjetnosti Crne Gore na ovoj značajnoj postavci. Večeras sa nama gospođa Branka, Nađa i autor ove izložbe, zajedno sa njima gospođa Anita Ćurčić. Izvolite. Poštovani domaćini, uvažene dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras, poslije 3,5 godine od kada smo zajedno realizovali izložbu Dodir Afrike, ponovo u prilici da u ime Centra savremene umjetnosti pozdravim sve prisutne i zahvalim se našim domaćinima Vesni Novović i njenim saradnicima koji su omogućili da u prostoru Centra za kulturu Berane u kući Gavra Vukovića pokažemo dio kulturnog blaga Centra savremene umjetnosti Crne Gore i ovim projektom nastavimo uspješnu saradnju
koju kroz različite likovne projekte ostvarujemo već nekoliko godina unazad. Izložbu Moderna umjetnost Egipta radila sam sa posebnom pažnjom, birajući iz kolekcije Centra savremene umjetnosti predstavnike markantnih likovnih pravaca i stilova koji su se razvili u novijoj istoriji egipatske likovne umjetnosti, vodeći pritom računa da se među njima nađu i istaknuti umjetnici koji su se primarno bavili grafikom, likovnom disciplinom koja je uz slikarstvo, vajarstvo i nove medije veoma razvijena u Egiptu. O ovome svjedoči i referentna međunarodna bijenala grafike koja postoje u Egiptu, odnosno u Aleksandriji i Kairu, a na kojima su uzeli učešće i neki naši istaknuti grafičari. Značaj egipatske moderne umjetnosti potvrđen je učešćem njihovih autora na ovim prestižnim međunarodnim izložbama i referentnim bijenalima, kao brojnim nagradama koje su dobijali na domaćoj i međunarodnoj likovnoj sceni. Dijela za ovu priliku odabranih autora čine također i dio kolekcija muzeja u Egiptu i inostranstvu, što svjedoči o tome da njihov rad danas zauzima istaknuto mjesto u istoriji moderne umjetnosti u cjelini. Ovome u prilog ide i činjenica da je do sada na ovu temu štampano nekoliko knjiga u izdanju American University Cairo Press, među kojima i knjiga Modern Egyptian Art od 1910. do 2003. autora Lilian Carnook, koja je većinu ovdje predstavljenih umjetnika uvrstila u plejadu stvaraoca, predstavnika moderne umjetničke scene Egipta. Iz kolekcije Centra savremene umjetnosti, koja broji 80 eksponata, odabrala sam 20 radova, 16 autora, mahom istaknutih stvaraoca, kroz čiji rad se reflektuju likovne tendencije i sagledava razvoj likovnih umjetnosti savremenog Egipta. Bogata istorija i kultura ove zemlje, stalna politička previranja koja u određenim periodima traju još od njenog osamostaljenja od kolonijalne vlasti do današnjih dana, politički nemir i nestabilnost u zemlji nisu utjecali na stagnaciju u dostignućima na polju likovnih umjetnosti. Ono što umjetničko stvaralaštvo egipatskih autora novijeg datuma između ostalog čini posebnim je aktivan društveno-politički angažman sa duboko ukorijenjenim nacionalnim predznakom. Zahvaljujući otvorenosti u korišćenju novih medija i likovnih tehnika, umjetnici svoje ideje uspješno transponuju u novu prepoznatljivu likovnost koju karakteriše osoben kvalitet i aktuelnost. Uz želju da ova postavka publici približi kulturu egzotičnog i kulturnim diverzitetom bogatog Egipta, proglašavam izložbu otvorenom. Dragi prijatelji, nadam se da ćete večeras, kao i narednih nedelja, uživati ovim sjajnim dijelima. Pozivam vas da u holu Centra za kulturu se poslužimo, a kasnije da uživamo na koncertu, solističkom koncertu operske pjevačice Aleksandre Vojvodić-Jovović. Hvala još jednom.